U sali Skupštine opštine Šid održana je sednica opštinskog veća sa dnevnim redom od 12 tačaka, od kojih izdvajamo predlog odluke o budžetu opštine Šid za narednu godinu. Obrazloženje utvrđenog predloga po završetku sednice dao je predsjednik opštine Zoran Semenović. Opštinsko veće na današnjoj sednici najvažniju tačku dnevnog reda je imala predlog odluke o budžetu za 2021. godinu. Na današnjem veću predloženi budžet od 1.256.726.500 dinara je usvojen. Bazirali smo se pre svega da jedan konzervativan i racionalan budžet bude zasnovan na principu realnih prihoda i ostvarenja prihoda u 2021. godini i na osnovu ovog budžeta naložit ćemo svim korisnicima budžeta da se ponašaju vrlo štedljivo i odgovorno prema budžetu, jer ovakav budžet može da nam donese, kao što smo stavili, određene investicije u infrastrukturu, u vodoopremanje, u ulaganje u kulturu, u socijalnu zaštitu i zadovoljavanje potreba našeg lokalnog stanovništva, ali isto tako ovaj budžet nije dovoljno velik da bi mogli da razvijamo opštinu Šid na način na koji je neko pre nas to pokušao da uradi, tako da ćemo se osloniti na druge izvore prihoda, pre svega na pokrajinske republičke izvore prihoda, kao i konkurse koji će biti sljedeće godine. Prema utvrđenom budžetskom kalendaru o predlogu budžeta sutra će se na sednici Skupštine opštine Šid izjasniti i odbornici lokalnog parlamenta.